Pomoć traže i radnici Kozara prevoza iz Novog Grada, ali zbog neisplaćenih plata. Njih 12 posljednju platu primili su prije nekoliko godina, a neki od njih ne mogu ni u penziju. Računi preduzeća su blokirani, a dugovanja dostigla 1.600.000 maraka. Zadnju platu sam možda dobio 2011-12. godine. I imam neisplaćenih plata dotle na 25.800 maraka. Nije rubrika vjerovali ili ne. Ovako svoju priču počinje jedan od 12 radnika novogradskog preduzeća Kozara prevoz putnički saobraćaj. Slavko Stančević u Kozara prevozu proveo je radni vijek. Da bi barem išta da nadoknadi, da uveže se radni staž, da nas pošalju na biro. 12 zaposlenih radnika nema šta da radi. Preduzeće za putnički saobraćaj nema autobuse, već samo autobusku stanicu na koju pristižu drugi autoprevoznici. Zbog dugovanja isključeni su struja i voda. Na šalterima autobuske stanice u Novom Gradu nekada se dnevno prodavalo i do 1000 karata. Danas slika govori više od riječi. Jedini izlaz iz ove situacije je kupac koji bi mogao da uloži sredstva, izmiri obaveze i pokrene poslovanje. Istaknuto je u pisanom odgovoru rukovodstva preduzeća. U narednih par dana Kozara prevoz AD Novi Grad će obnoviti ponudu iz 2014. godine prema opštini Novi Grad za kupovinu učešća u kapitalu Kozara prevoza putnički saobraćaj d.o.o. Novi Grad. Priča smisao ima, smatraju čelni ljudi opštine Novi Grad. Čekaju da vide ponudu, ali i njenu isplativost. Problem prevoza đaka na teritoriji opštine je evidentan, kaže načelnik Miroslav Drljača. Tako da smo mi zainteresovani, jer ukoliko bi riješili pitanje putničkog saobraćaja Kozara prevoza, mi bi samim tim riješili ovo pitanje dolaska đaka u školu. Vlasnik preduzeća Kozara prevoz putnički saobraćaj je AD Kozara prevoz sa oko 500 akcionara, među kojima najviše akcija kapitala 28% ima jedan njemački državljanin. Procijenjena vrijednost imovine je oko 1.750.000 maraka.